Evo i jedna vijest iz sporta. Član kluba borilačkih sportova Novi Pazar Sedat Bukvić pobedio je u četvrtfinalu Evropskog kickboks prvenstva u Mariboru reprezentativca Turske Bozlaka odlukom sudije 2:1 i tako obezbedio bronzanu medalju u disciplini low kick. Bukvić će se u polufinalu kategorije do 60 kg sastati sa Artemom Žigajlovim iz Rusije, koji je u četvrtfinalu savladao Belorusa Konstantina Aznaroka sa rezultatom 3:0, dok će drugi finalista biti bolji iz duela Italijana Guglielma Pašeta i Zoraba Azimova iz Azerbejdžana. Polufinalu u log kiku do 60 kg na programu su u četvrtak, kada bi u ring trebalo da izađe i Saida Bukvić u low kiku do 52 kg. Ona će ime protivnice u polufinalu saznati kasnije danas, posle meča između Verene Hoffman iz Švajcarske i Hrvatice Ane Filipović. A učenici Novopazarske ekonomsko-trgovinske škole osvojili su Gradsku ligu srednjih škola u košarci. Oni su u finalu jednodnevnog takmičenja, koje je održano u sali medicinske škole, pobedili gimnaziju rezultatom 23:22. Košarkaško takmičenje priredio je Sportski savez Novog Pazara. Fehim Karišek je ispred organizatora izrazio zadovoljstvo zbog učešća svih gradskih srednjih škola. Školske lige su već tradicionalno takmičenje koje Sportski savez ima u svom redovnom programu i možda je to i bazično i možda najvažnije ono što Sportski savez radi i na omasovljenju i popularizaciji sporta, pogotovo kod školske omladine. Iskustva koja imamo do sada su pokazala da školske lige zapravo predstavljaju bazu sporta Novog Pazara, da su mnogi sportisti i u različitim sportskim disciplinama, fudbalu, rukometu, odbojci, košarci i u muškoj i ženskoj konkurenciji i činili temelj nekih budućih generacija sportskih i naših sportskih klubova. On je ocenio da su na košarkaškom turniru, na kojem je treće mesto pripalo učenicima medicinske škole, viđene borbene i kvalitetne utakmice. Ovo je jedno od najkorisnijih takmičenja i ono traje već možda skoro 15 godina, praktično od osnivanja Sportski savez organizuje školske lige i oni su pokazali jedan izuzetan značaj ne samo za ove mlade ljude, već i uopšte za popularizaciju sporta. Koristim priliku da se zahvalim svim direktorima Novopazarske osnovne i srednje škole, svim profesorima, nastavnicima i čak i učiteljima fizičkog, odnosno profesorima, nastavnicima fizičkog vaspitanja i učiteljima koji nam pomažu da sve ovo izguramo, da organizujemo, jer bez toga zaista to ne bi bilo moguće. Karišik je najavio da sledi košarkaška liga osnovaca, zatim takmičenje u odbojci, rukometu i malom fudbalu.